Osnovan 31. maja 2004. od 2016. punopravni član Evropske studentske unije, ne samo svjedok, već i aktivni činilac svih procesa koji su se u posljednjih 18 godina dešavali u sistemu visokog obrazovanja. Formiran sa jasnom vizijom, razvijao se u vremenima koja su mnogo puta bila i turbulentna, uvijek u korak s vremenom i spreman za reforme koje su imale manje ili više uspjeha. Distanciran od politike i dnevno-političkih tema, fokusiran isključivo na studenta i unapređenje njegovog položaja u društvu. Spreman da do tog cilja dođe kroz dijalog, po potrebi i preduzimanjem konkretnih poteza. Upravo to je lična karta studentskog parlamenta, predstavničkog tijela studenata na najvećoj ustanovi visokog obrazovanja u našoj državi. U dosadašnjih 18 godina rada stalo je i mnogo više od te brojke. Zato je potrebno krenuti hronološki i podsjetiti se početaka. Do tada smo imali jedno predstavničko tijelo koje je godinama funkcionisalo u Crnoj Gori. To je bio Savez studenata Crne Gore. I mi smo morali u duhu reformi, ajde da kažem i navrat na nos, odnosno vrlo brzo, da pređemo neko tijelo koje je prihvatljivije Evropi. U regionu nije bilo slične organizacije na koju bi studentski parlament mogao da se ugleda. Sve smo morali sami, na osnovu nekih svojih, da kažemo, predviđena kako bi to trebalo da funkcioniše. Od statuta, znači ko će biti predstavnici, na koji način će biti birani članovi studentskog parlamenta. Javio se i dodatni problem. Tadašnji upravni odbor univerziteta usporavao je proces formiranja organizacije. Njih nije interesovalo na koji ćemo način mi to da uradimo. Njih interesuje samo da neko predstavlja studente zvanično. E sad možete shvatiti kakva je bila, recimo tad, poteškoća da vi izaberete legalno studentske predstavnike i da ti predstavnici budu legalno u Senatu i upravnom odboru. Za osnivača nije bio prihvatljiv prijedlog da studentski parlament bude registrovan kao nevladina organizacija. Insistiralo se da bude organizaciona jedinica univerziteta u istom statusu kao i fakultet, ali sa autonomijom koja je evropski standard u pogledu studentskog organizovanja. Pravna procedura je bila završena. Krenuli su prvi izazovi i to u vremenu kada počinje primjena Bolonjske deklaracije. Kako uklopiti stare studente, kako nove studente, koji je to prelaz? Sve to nama bilo novo. Naravno, mi smo tako i rasli u te probleme. Nisu to jedini bili problemi. Sjećam se problema studentskih domova koji su bili u katastrofalnom stanju. Sadašnja sala univerziteta, sportska sala, mi smo i tada vidjeli da jednostavno studentima fali taj prostor i pokrenuli smo tu inicijativu, ne samo tu inicijativu, nego inicijativu za osnivanje Sportskog saveza Univerziteta Crne Gore. To pokušali, nismo imali čak ni studentsko glasilo koje je bilo ugašeno, pa smo pokrenuli studentski tribun, to je bio časopis studenata. I drugi saziv suočio se sa postojanjem dva paralelna sistema, studenata po Bolonjskom i onih koji su studije počeli prije početka primjene te deklaracije. S jedne strane morali smo obezbijediti starim studentima da završe po sistemu kojem su počeli da studiraju, a s druge strane studenti koji su po novom sistemu počeli, imali su u samom startu dosta nedoumica, dosta problema, tako da smo se borili na dva fronta. Formirana su studentska vijeća na svim fakultetima. U jednom sazivu na 19 fakulteta čini ih oko 300 predstavnika. Računajući sve sazive studentskih vijeća od osnivanja do danas, više od 3000 studentskih predstavnika brinulo se o studentskim pravima na jedinicama univerziteta. Da s jedne strane studentski parlament čuje glas svakog studenta, a s druge strane preko studentskih predstavnika da ono što mi na studentskom parlamentu radimo da damo tu povratnu informaciju studentima. Studijske posjete bile su prilika da se tadašnji studentski predstavnici uvjere da našim visokoškolcima nedostaje bogatiji van nastavni program. Počinje organizacija sportskih liga, koncerata i drugih događaja pod okriljem Studentskog kulturnog centra. Sjećam se punih sala studenata koji su bili na tim sportskim manifestacijama, koncerata na kojima je znalo da bude i po par hiljada ljudi, prvi koncert, pun amfiteatar, 106, tako dalje. Improvizovali smo i sa prostorom i sa dosta toga, ali studenti su bili željni u tom trenutku svih tih dešavanja i
bilo je pozitivnih reakcija. Prvi izazov za predstavnike izabrane 2008. godine bilo je prevazilaženje određenih podjela koje su postojale u studentskom parlamentu. Nije su bile velike, ali su ometale rad organizacije. Bilo je potrebno uspostaviti jedinstvo parlamenta i vijeća na fakultetima. Cilj mi je bio da studentsko vijeće pravnog fakulteta, organizacione jedinice sa koje sam dolazio, bude primjer organizaciji, djelovanju studentskim vijećima na drugim fakultetima. Osnažiti studentska vijeća na fakultetima, politi studentima povjerenje studentsko organizovanje, postići jedinstvo i pri tom odoljeti pritiscima i političkim premisama različitih subjekata. Sve je bilo jednostavnije nakon ostvarenja tog cilja. Formirana je mnogobrojna zajednica studentskih aktivista kojima je bila čast da budu dio studentskog parlamenta. Naše aktivnosti vremena su bile na sve višem nivou. Organizovali smo prvi sajam sezonskog zapošljavanja koji godišnje zapošljava između 500 i 1000 studenata i koji je i danas najbolji projekat koji rešava jedno tako značajno pitanje kao što je sezonsko zapošljavanje. Počeli smo sa organizacijom humanitarnih akcija, kulturnih dešavanja koje su okupljalo više od 3-4 hiljade studenata. Organizovali smo i tribine koje su tretirale aktuelne društvene teme. Organizovali smo jedan protest, ali je u javnosti isti bio minimiziran i nije prošao toliko zapažen. Nezapaženo su prošli brojni apeli i zahtjevi studentskog parlamenta upućeni državnim institucijama tokom 2011. Cilj je bio unapređenje uslova studiranja i položaja studenata, ali donosioci odluka nisu shvatili ozbiljnost situacije. Bio je to uvod u događaj koji je prekretnica u djelovanju i poziciji studentskog parlamenta među studentima, ali i u društvu. 17. novembar 2011. je dan buđenja crnogorske omladine. Više od 5000 visokoškolaca bilo je dio najvećeg studentskog okupljanja u našoj državi u posljednje tri decenije. Iz Podgorice je poslata najljepša moguća slika od mladih koji su svjesni svog potencijala i odlučni da se izbore za bolju budućnost. Nažalost, s ove distance mogu reći i na sreću, nadležne institucije su ostale nijeme na takve apele, što je jednostavno za posljedicu imalo veliki studentski protest, a kasnije i realizaciju svih onih zahtjeva koji su bili ispostavljeni. U tom trenutku smo izabrali da ne budemo letargični, izabrali smo da ne čekamo, već da uslove studiranja i položaj koji nam je zagarantovan pravilima studiranja sami poboljšamo. Da bi do tog poboljšanja i došlo, izneseni su konkretni zahtjevi. Bili su realni i ostvarivi. Studentski domovi u Podgorici, u Nikšiću, program stručnog osposobljavanja, besplatno studiranje, veće izdvajanje u financijskom smislu za Univerzitet Crne Gore, sve su dakle to zahtjevi koji su na današnji dan ostvareni i čije se posljedice pozitivne, naravno, odnosno benefiti i danas osjećaju. Na talasu studentskih protesta visokoškolci su dobili i sportski i kulturni centar, povećan je broj korisnika studentskih kredita i dobitnika stipendija. Program stručnog osposobljavanja realizuje se već 11 godina, a oko 50% korisnika programa nastavilo je radni angažman. Od tog trenutka studentski parlament je bio prepoznat od strane tih nadležnih institucija kao zaista ozbiljna adresa koja posjeduje snagu i potencijal da realizuje sve one ciljeve koji su od interesa za studentsku populaciju Univerziteta Crne Gore. Za razliku od studentskog parlamenta, bilo je i onih koji nisu bili na visini zadatka. Izuzetnu energiju, koja se mogla osjetiti nakon tog za studentsku Crnu Goru istorijskog događaja, neke samoproklamovane studentske organizacije iskoristile su da sa još nekim subjektima organizuju proteste koji nisu bili studentski. Naprotiv, bili su borba za njihove političke ambicije i interese koji nemaju dodirnih tačaka sa ključnim porukama 17. novembra 2011. Studentski parlament Univerziteta Crne Gore je sve ono što je bilo zacrtano i realizovao, sve ono što je bilo ispostavljeno kao zahtjev, to je bilo ostvareno. Nadležne institucije dale su garancije studentskom parlamentu. Najavljeno je počelo da se sprovodi u djelo u septembru 2013. kada je riješen jedan od problema koji je godinama opterećivao visokoškolce koji studiraju u Podgorici. Jedno od najvećih dostignuća studentskog parlamenta
ne samo u tom sazivu, nego i u prethodnim budućim sazivima, jeste izgradnja novog studentskog doma, gdje se riješio jedan veliki broj smještajnih kapaciteta studenata. Također bih naglasio da posle otvaranja izgradnje novog studentskog doma jeste početak izgradnje studentsko-sportsko-kulturnog centra Univerziteta Crne Gore. Počinje izgradnja sportskog i kulturnog centra univerziteta, a istovremeno se radi na daljem jačanju studentskih prava kroz usvajanje zakonskih i podzakonskih normi. Učešće studenata u svim tijelima univerziteta, to jeste sa 15% na 20%, također treba navesti da je augustovski rok prešao u redovan rok. Također ušli smo u proceduru prijema članstva u Europskoj studentskoj uniji. Zapravo rekao bih da se nakon velikih studentskih protesta situacija značajno popravila i da do danas ima pozitivnu tendenciju, što je svakako razlog za zadovoljstvo kako studentskih predstavnika, tako i svih onih čije interese organizacija zastupa. Nakon Podgorice i Nikšić je u oktobru 2016. dobio novi studentski dom. Tako je riješen problem smještajnih kapaciteta i u gradu u kojem su tri fakulteta. To je bio veliki dan za studente fakulteta čije sjedište je u Nikšiću i dan koji se čekao svakako dugo vremena. Jednako kao što je za studente fakulteta čije sjedište je u Podgorici kao našem glavnom gradu bila velika vijest otvaranje studentskog, sportskog i kulturnog centra Univerziteta Crne Gore, koji je od novembra 2015. godine, kada je svečano otvoren, postao centar sportskih, kulturnih, umjetničkih manifestacija. U maju 2016. stiže i priznanje sa najviše međunarodne adrese. Studentski parlament postaje član Evropske studentske unije, porodice koja broji 46 nacionalnih studentskih unija iz 40 država, koje zastupaju više od 20 miliona visokoškolaca širom evropskog kontinenta. Kroz višemjesečni rad ispunili smo sve one standarde koje je pred nas postavila Evropska studentska unija i na taj način pokazali da smo najreprezentativnija studentska organizacija u Crnoj Gori. Članstvo u Evropskoj studentskoj uniji na neki način je pandan članstvu neke države u Evropskoj uniji, zato je posebno zadovoljstvo činjenica da smo studentsku Crnu Goru punopravnim članstvom u Evropskoj studentskoj uniji uveli u porodicu Evropskih studentskih unija prije nego je i naša država postala član Evropske unije. Samo godinu nakon prijema u punopravno članstvo stiže novo priznanje sa najviše studentske adrese u Evropi. U novembru 2018. u Budvi je organizovana Generalna skupština Evropske studentske unije, koja je okupila više od 150 studentskih lidera iz 36 evropskih država. Realizacija ovakvih događaja je zaista rijetka na prostoru jugoistočne Evrope i zato pretpostavljamo i vjerujem zapravo da je ovo jedan od najznačajnijih i najzahtjevnijih projekata koje je realizovao studentski parlament Univerziteta Crne Gore i vjerujem da je otvorila vrata mnogim crnogorskim studentima i na prostoru Evrope. U susret usvajanju novog modela studija tražili smo garancije u interesu tadašnjih i budućih generacija. Besplatne osnovne i master studije uvedene 2017. zapravo su realizacija kapitalne ideje pokrenute 6 godina ranije na velikim studentskim protestima. Novi model studija donio je i još neke promjene. Dovoljno je da napomenem da je stručna praksa uvedena u sistem studiranja, obuhvata 25% strukture studijskog programa, također realizovat će se programi na engleskom jeziku, već će biti šanse da studenti koriste povoljnosti i mobilnosti Univerziteta Crne Gore i naravno vjerujem da će diploma Univerziteta Crne Gore bolje proći na tržištu rada i bit će jasno prepoznati svi ishodi učenja. Počinje primjena novog modela studija. Uočavaju se i prvi nedostaci i izostanak onoga što je trebalo da bude korak naprijed u dostizanju evropskih standarda kvaliteta. Istovremeno usvajaju se izmjene koje idu u prilog studentima. Jedno od njih je definisanje septembarskog ispitnog roka kao redovnog, u kojem bi studenti mogli da polažu i popravljaju
sve provjere znanja, znači i kolokvijume i završene ispite u dva roka, u redovnom i u popravnom. Dali smo značajnu podršku u otvaranju omladinskog i studentskog portala Makanje, koji je za veoma kratak period dobio veliku pažnju među studentima i omladinom. Portal Makanje nije bio jedini projekat koji je u tom periodu podržan od strane studentskog parlamenta. Također smo dali doprinos pri dolasku i pri promociji EIKA omladinske kartice, koja je nudila zaista veliki niz povoljnosti za studente. U saradnji sa Karijernim centrom univerziteta od 2018. počinje realizacija projekta Dan otvorenih vrata univerziteta, koji je omogućavao svim maturantima na području naše države da dođu i na jednom mjestu se upoznaju sa svim fakultetima državnog univerziteta. Kao i 2011. kada su studentski protesti bili neminovni kako bi se napokon riješili nagomilani problemi, i početkom 2021. morali su se preduzeti konkretni koraci kako bi se stvari pomjerile sa mrtve tačke. Problem hiperprodukcije diploma, izostanak suštinskog kvaliteta programa stručnog osposobljavanja i neprimjerene naknade za korisnike, nepostojanje rangiranja univerziteta, izbjegavanje ponovnog uvođenja prijemnog ispita, neprimjeren iznos studentskih kredita i stipendija, bila su samo neka od neriješenih pitanja. Kako uprava univerziteta nije pružila istinsku podršku studentskim predstavnicima za rješavanje tih pitanja, inicijativa za smjenu rukovodstva koju smo pokrenuli bila je logičan epilog svega što se dešavalo u dužem vremenskom periodu. Uz promjene koje su se desile na univerzitetu, nekoliko važnih momenata obilježilo je mandat saziva od 2020. do jula ove godine. Riješili smo pitanje smještaja za studente dvogodišnjih master studija, uspostavili smo praksu dodjele 15 stipendija studentske solidarnosti u iznosu od 300 eura za studente čije porodice primaju socijalnu pomoć. Iznos studentskih stipendija povećan je sa 80 na 225 eura, a nakon više od 12 godina povećana su izdvajanja za studentski kredit, koji je umjesto 39 eura za vrijeme našeg mandata povećana 125 eura. Također naknade za program stručnog osposobljavanja uvećane su sa 250 na 450 eura, što je predstavljalo ispunjenje našeg zahtjeva u kontekstu povećanja zarada u našoj državi. Trenutni saziv parlamenta kao prioritet u svom radu odredio je rješavanje problema nezaposlenosti. Po završetku studija sa stečenom diplomom i po nekoliko godina čeka se na posao. I iz tog razloga ćemo nastaviti da se zalažemo za rangiranje univerziteta, ali i uvođenje posebnih servisa za zapošljavanje studenata kako tokom, tako i nakon studija. Te u tom smislu planiramo da osnovimo studentsku biznis zajednicu, ali i posebne fondove za podršku razvoju studentskih preduzetničkih biznis i startup ideje. Još jedno pitanje je u vrhu liste prioriteta. Želimo da povećamo nivo studentskog aktivizma, studentskog učešća u svim društveno značajnim procesima, što možemo postići isključivo povećanjem kvaliteta saradnje između studenata i studentskih organizacija. Posljednje dvije godine obilježila je i pandemija koronavirusa. Uticala je na sve aspekte života, pa i na studentsku i akademsku zajednicu. Dug period online nastave uslovio je udaljavanje između studenata, ali i na relaciji student-profesor. Popravljanje ovih odnosa mora biti izdejstvovano prije svega u pogledu pitanja o zajedničkog interesa, koje se tiču svakako poboljšanja studentskog standarda i povećanja kvaliteta studentskog života i iskustva za vrijeme studija na Univerzitetu Crne Gore. U proteklih 18 godina stalo je mnogo toga. Bili smo važan akter svih procesa u sistemu visokog obrazovanja. Pratili smo evropske trendove, osluškivali potrebe studenata i uvijek bili tu da njihove interese zastupamo na pravi način. To je zalog za vrijeme koje dolazi. U budućnosti studentski parlament Univerziteta Crne Gore vidim kao jednu progresivnu i proaktivnu studentsku organizaciju koja za sebe ima mnogo realizovanih projekata, koja se i dalje bavi promovisanjem studentskog aktivizma, koja i dalje insistira na većem zapošljavanju studenata, koja aktivno prati trendove na polju visokog obrazovanja, ne samo u Crnoj Gori, već i u Europi. Sve prethodno navedeno potvrđuje tezu. Studentski parlament nije samo predstavničko tijelo, on je i mnogo više od toga. Tu uspješni ljudi na svim poljima i sigurno da im je i taj studentski parlamentarizam doprinio da sazru kao ličnosti, da izgrade
sebe i da sa tim iskustvom nastave dalje u karijerama koje su odlučili i odabrali. Za svih uspjeha neko stoji, a mislim da se tiče studenata i studentski parlament, divna stvar. Znači. Studentskog parlamenta nema bez studenata, a studentima je neophodan studentski parlament. Studentski parlament je snažan onoliko koliko su studenti aktivni. Ovako je, u najkraćem, izgledalo naših prvih 18 godina. Priča se nastavlja.